Sa ulaganjem u putnu infrastrukturu i izgradnju saobraćajnica rukovodstvo opštine Stara Pazova nastavlja i u ovoj godini, a sve sa ciljem da ova sremska opština koja broji preko 70.000 stanovnika u 9 naseljenih mesta bude prepoznatljiva po uređenim putevima, centrima, pešačko-biciklističkim stazama i kompletnom javnom rasvetom. Jedan veliki projekat da najavim koji je to u pripremi i koji očekujemo će od leta ove godine krenuti, a to je uređenje svih naših međumesnih puteva. Radit ćemo po principu javnog-privatnog partnerstva, kao što smo radili uređenje, odnosno asfaltiranje svih lokalnih ulica. Sada je na redu, znači, novi projekat sličnog principa, ali svi međumesni pravci i lokalnog karaktera. A to su pravci Krnječevci, Stara Pazova, Vojka, Stari Banovci, Surduk, Novi Banovci, Golubinci, Popinci. Imamo dva pravca koje su regionalnog karaktera. To je Nova Pazova Inđija i to je Stari Banovci Ruma. Uređenje saobraćajnica na delovima putnog pravca Stara Pazova Novi Sad i puta od raskrsnice sa ulicom Nikole Tesle do raskrsnice sa Omladinskom ulicom u Novoj Pazovi samo su neke od investicija planiranih za ovu godinu. Unapređenje putne infrastrukture ogleda se i u asfaltiranju pojedinih ulica u Staroj Pazovi i Golubincima, kako je u toku uređenje centara u Novim Banovcima, Surduku i Krnješevcima, putna infrastruktura neće zadavati glavobolju vozačima. Imamo strategiju da sva naša mesta uredimo onako da se osjećate evropski, ako tako mogu da kažem. Ovaj put ka Evropskoj uniji ne znači samo pitanje momenta kad ćemo ići u Evropsku uniju. Znači da mi naša mesta i naše sve ono što je infrastrukturu, sad govorimo o tome, uređujemo po evropskim standardima. Pored ulaganja u izgradnju sportskih objekata u opštinskoj kasi predviđena su sredstva za školstvo, a kao jedna od najvećih investicija su rekonstrukcija i dogradnja osnovne škole u Belegišu i izgradnja vrtića u Starim Banovcima.